Bolonjski proces predstavlja evropsku reformu u oblasti visokog obrazovanja između zemalja učesnica, kojih sada ima 47, kroz koji treba da se ostvari evropski prostor visokog obrazovanja European Higher Education Area do 2010. godine. Bolonja proces je proces usklađivanja i harmonizacije sistema visokog obrazovanja u državama članicama koji između ostalog treba da omogući intenzivniju mobilnost studenata i univerzitetskog kadra, a u cilju podizanja kvaliteta u procesu ovladavanja znanjem. Cilj bolonjskog procesa je povećati konkurentnost i kvalitetu evropskog visokog obrazovanja u odnosu na ostale razvijene zemlje. Dakle, Bosna je prišla bolonjskom procesu formalno, tako što je ministar civilnih poslova uz saglasnost dva entitetska ministra bio prisutan na konferenciji u Berlinu u septembru 2003. godine i tamo rekao jeste, mi ulazimo u bolonjski proces. Nakon te odluke bilo je potrebno napraviti zakon koji u sebi sadrži bolonjska pravila. Taj zakon usvojen je u novembru 2007. godine. Usvojen je takozvani okvirni zakon o visokom obrazovanju. Šta je bio osnovni problem kod nas? Što ljudi koji su trebali to da usvoje nisu znali ništa o Bolonji. To je za njih bilo nešto novo. Svi su pričali, puna usta su i bila Bolonje, ali niko nije znao. Ono što je definitivno dobro, što je dobro donijela Bolonja je ta modernizacija planova i programa. Studenti zaista, ako ništa, u nekoj većoj manjoj mjeri se mogu dotaći praktičnog dijela, ali ako ništa, makar teoretski su uspjeli dohvatiti korak sa svojim kolegama iz Europske unije najviše. Pošto je ozvaničena informacija da su bolonjci izjednačeni sa visokom stručnom spremom od Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine, ja postavljam konkretno pitanje. Da li će se mijenjati zakoni jer su u istima stara zvanja? Pa kako da se predstavljam sa svojim zvanjem? Odnosno, šta staviti u titulu, a da vrijedi u praksi? Informacija o kojoj govorite odnosi se samo na Agenciju za državnu službu Federacije Bosne i Hercegovine. To nije dovoljno. Neophodno je obezbijediti da se bolonjske kvalifikacije i zvanja ugrade u zakone o radu na svim nivoima. To jest da se u okviru pravila o stručnoj spremi ugradi i bolonjski sistem kvalifikacija.